U obrazloženju ostavke na mesto šefa stručnog štaba, sada već bivši trener fudbalera Vojvodine Ilija Stolica, istakao je da se na ovaj korak odlučio zbog toga što nije osjećao podršku od pojedinih struktura kluba, kao i dolaska navijača na trening pred utakmicu protiv Rada. Ilija Stolica je na čelo stručnog štaba Vojvodine došao 23. decembra prošle godine i od tada je ekipu predvodio na 8 takmičarskih utakmica, sa učinkom od 2 pobede, 4 poraza i 2 nerešena rezultata, uz gol razliku 8:9.